Region Srema zahvatio je hladan talas i doneo prvi snežni pokrivač ove zime. Tako je i u okolini Šida, a na ovoj lokaciji gdje smo bili pre nekoliko dana iza nas je usep pšenice koji je već odmakao u svojoj vegetaciji. U kakvom je stanju, rekla nam je tom prilikom Zorica Lilić, diplomirani inženjer zaštite bilja. Nalazimo se na ovoj parceli gdje je pšenica u odličnom stanju. Fenofaza razvoja treći list i poja četvrtog. Uskoro će to početi i bokorenje. Na nekim koje su sorte ranije zasejane, bokorenje je počelo. Što se tiče količine vlage, ima dovoljno. Pšenica znači je u optimalnom razvojnom stadijumu sa optimalnim uslovima. Ja bih akcenat dala da poljoprivredni proizvođači pregledaju svoje useve od bolesti i štetočina. Kad su u pitanju bolesti, znači glavni patogen je pepelnica pšenice, Rizife graminis i septorija, siva pegavost, graminicola. Znači da samo pregledaju svoje useve i preventivno ako bude potrebe tretmani da se obavi što ranijem periodu, a to će biti vjerojatno početkom februara mjeseca. Marta zavisi od uslova. Prema ocjenama ovdašnjih poljoprivrednih stručnjaka, najavljene niske temperature ne bi trebale da utiču na usep pšenice, ali bi ipak više odgovaralo da ove površine zahvati novi snežni pokrivač narednih dana.